S obzirom da je veoma dobro govorio bugarski jezik, tokom realizacije tajne operacije presvukao se u bugarsku narednika i širio defetističku psihološku propagandu aktivnost među njihovom vojskom. Uz velike napore, krajem decembra 1916. godine uspio da pređe rečne prepreke i neprijateljske rovove i da se domogne srpskih položaja. Po povratku je Trippelmayer napisao izveštaj o svom boravku i aktivnostima koje je sproveo tokom tajnih operacija. Nakon toga on je bio primljen kod vojvode Živojina Mišića, a potom 2. januara 1917. godine u Solunu ga je primio lično regent Aleksandar Karađorđević. Na tom prijemu regent je skinuo svoju Karađorđevu zvezdu sa svojih grudi i Trbićeve grudi njome okitio. Sutradan je bio pozvan na večeru na kojoj je bio i regent Aleksandar Karađorđević. Tajna misija Vasilija Trbića je omogućila efekte koji su se ogledali u pomoći vrhovnoj komandi da planira dalje aktivnosti i delom naruši jedinstvo i komandovanje neprijateljskih snaga. Informacije Vasilije Trbića su bile značajan resurs za pomoć srpskim i savezničkim snagama da se precizira i upotpuni saznanje o neprijatelju iza linija fronta u cilju donošenja konkretnih odluka o pravcima i nastavka daljih vojnih operacija. Mesec dana kasnije, u jeku bitke na Kamarčalanu, u tajnu akciju upućuje se Kosta Milovanović Bićanac. Prvo ćemo malo govoriti o njegovoj biografiji. Rođen je 1879. godine u selu Dečanu, u Metohiji. Imao je značajnu ulogu prilikom povlačenja srpske vojske, gde je dobio čin potporučnika, a na Solunskom frontu je unapređeno čin pešadijskog poručnika. Taj akcija koju je Kosta Milovanović Bićanac realizovao se organizovala isključivim zadacima koje je dobio od pukovnika Danila Kalapatovića. Oni su bili da stvori organizaciju koja će pridružiti sve vojno sposobne muškarce na teritoriji Toplice i Južne Srbije i da u trenutku proboja Solunskog fronta dejstvuje sleđa neprijatelju, pružeći podršku i pomoć srpskim savezničkim snagama. Na toku operacije koju je rukovodio Kosta Milovanović Bićanac uticali su mnogi faktori. Pored opsežnih procesa planiranja i priprema u vrhu u toku operacije, identifikovane su nove situacije sa kojima nije bila upoznata vrhovna komanda srpske vojske. Ovo je veoma bitan moment, jer u samom planiranju vrhovna komanda tada nije baratala sa potpunim informacijama šta se dešava na jugu Srbije, odnosno u Toplici i Jablanici. Do dolaska Kosta Milovanovića Bićanca sa Solunskog fronta formirano je 17 ustaničkih četa. Sve one su imale sigurnu i stalnu vezu sa organizatorom kasnije ustanka Kostom Vojinovićem, koji se vešto krio i kretao na Koponiku. Vrhovna komanda na Solunskom frontu nije imala nikakve informacije o tome šta se zbira u porobljenoj Srbiji. 28. septembra po dolasku Milovanović Bićanac je organizovao svoje aktivnosti. Veoma je brzo, za oko mesec dana, obišao sva sela u Toplici, tajno imenovao starešine i obrazovao čete po sposobnih vojnih obveznika. Vojvoda Kosta Bićanac je za 3 meseca formirao komplet ustaničku organizaciju u Toplici i čekao na dogovoreni signal sa Solunskog fronta. Međutim, sredinom 1917. godine desio se događaj koji je presudno uticao na izbijanje topličkog ustanka i događaj koji je u suštini uticao da ta tajna akcija Kosta Milovanovića Bićanca ne bude realizovan u skladu sa zamisli vrhovne komande srpske vojske. Naime, bugarske vlasti su objavile dolazak svojih komisija koje će obavljati regrutaciju Srba. Bićanac nije hteo sam da donese odluku o daljem toku događaja, već je sazvao sastanak centralnog komiteta. Tokom većine jednoglasno je odlučeno da se vojnim vojnicima zabrani odlazak na poziv bugarskih regrutnih komisija. Bugarske regrutne komisije su započele rad u Kuršumliji, oko 20. februara stanje u Toplici je bilo veoma napeto, u okolini Kuršumlije počeli su da se sukobljavaju izbjegli vojni obveznici i bugarske flote. Zamisli naređenja vrhovne komande nisu stigla do vojvode na ustaničkom području Toplici pravovremeno, gde se stanje nije smirivalo. Ustanici su i dalje napadali daleko na moći neprijatelja, a bugarske snage su žestoko uzvraćali ili bez uspeha da neutrališe glavne vojne ustanke. Ono što je značajno i kada se analizira dajna akcija vojvode Kosta Milovanovića Bićanca jeste da ona nije u potpunosti uspela. Ona je čak i ubrzala reakciju ugnjetavanog srpskog stanovništva. Iskustva iz ove akcije su veoma bitna za sagledavanje kompleksnosti problema na koje se nije računalo pripremljeno. Ova misija je delimično omogućila efekte koje bi u tom trenutku doprinjeli ostvarivanju postavljenog cilja.
Sama akcija Trbića i Pećanca koja je bila geografskom odrednicom određena i tako vremenski i realizovana, jer je na taj način su se pripremale određene formacije koje bi pomogle kasnije u probijanju Solskog fronta našoj savezničkoj vojsci, nisu jedine, bile su najznačajnije, nisu jedine. Kasnije su vrhovna komanda u oktobru 1917. godine odlučila da sa Solskog fronta u Srbiju pošalje inženjera rezervnog poručnika Jovana Ilića, vidimo ga na slici sa leve, sa moje leve strane. Također za ovaj zadatak dobrovoljno se javio pilot Siniša Stefanović. Oni su kao primarni zadatak imali da prenesu naređenja vrhovne komande ustanicima u Toplici da se prestane sa daljim dejstvima, kao i da prikupe obavještajne podatke o snagama, rasporedu jedinica i aktualnim prilikama na ovom delu okupirane teritorije. Oni su poleteli britanskim avionom, imali su probleme u međuvremenu, kod sela Šilova su sleteli, avion je udario u drvo i zapalio se. Ilić i Stefanović su veoma brzo bili zarobljeni kao materijal koji su nosili od strane bugarskih potera. Ilić je odmah streljan tokom saslušanja, a Bugari su pokušali da prisile Stefanovića da pred okupljenim narodom u Nišu posvedoči kako je srpska vojska u rasulu. On je međutim uradio suprotno, na trgu pred okupljenim Srbima, rekao je da je oslobođenje blizu, zbog čega je odmah ubijen, tako što ga bugarski vojnici izboli bajoneti. Nisu računali na njegovu hrabrost i na njegovu doslednost Srbiji. Vrhovna komanda srpske vojske nakon tragične smrti Ilića i Stefanovića izvršila je pripremu i oformila novu grupu koja će krenuti za Srbiju. Ovu grupu činili su Petar Vukadinović, Nedeljko Minić, Nikola Spasojević, Vukosav Radosaljević, Milorad Pećanac i podnarednici Simo Radović i Đuro Perović.